Dobroveče, poštovani gledalci, pratite Hroniku okruga na Dlanu za četvrtak, 14. septembar, u kojoj ćete između ostalog saznati. Vodeći farmaceutski lanac u Srbiji, Benu, svečano otvorio renoviranu apoteku Carlos Kacel. Produženo radno vreme šaltera Fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje zbog prijavljivanja za penzionerske kartice. Svetski prvaci zaustavili ekipu Pirota u basketu 3-3 u četvrtfinalu prvenstva Srbije. Opusti se u svojoj kući. Dunav osiguranje, čuvar kuće. Nekadašnje apoteke, apotekarske ustanove Pirot u Pirotu i Babušnici i dalje funkcionišu, ali u novom ruhu. Preuzeo ih je farmaceutski lanac Benu. Predstavnici ove kompanije i gradske uprave Pirot danas su bili u apoteci Carlos Kacel, tamo je bila i naša ekipa. Najveći lanac apoteka u Srbiji, vodeći farmaceutski brend Benu, ozvaničio je rad renovirane apoteke Carlos Kacel u centru grada, koja je jedna od šest apoteka apotekarske ustanove Pirot, koje je grad Pirot koncesionim ugovorom ustupio ovom lancu na period od 15 godina. Želim da izrazim prvo zadovoljstvo što smo preuzeli ovih šest apoteka kroz ovu koncesiju na 15 godina i 38 zaposlenih, da smo zadržali radna mesta, da zapošljavamo još novih ljudi. I mogu da kažem da pored ove investicije i ovog našeg ulaganja, mi smo do sada već investirali 20 miliona dinara u apoteke, apotekarske ustanove Pirot. Ovo je danas, što možete da vidite, jedna od najvećih i najlepših, ali i sve ostale će biti renovirane i u skladu sa Benu standardima. Dakle, ono što Benu donosi građanima Pirota, to su dakle visoki standardi u snabdevanju lekovima. Mogu da garantujem najbolju snabdevenost lekovima na tržištu Srbije u Benu apotekama i ono što zaista izdvaja i odvaja Benu apoteke od svih ostalih je, dakle, to je profesionalizam i to je rad naših farmaceuta sa građanima. Zamenik gradonačelnika Pirota podsjetio je na dug proces pronalaženja rešenja za apotekarsku ustanovu Pirot. Razmatrana su dva modela, a izabran je dugoročni zakup iz nekoliko razloga. Zato što je to efikasnije, jednostavnije, čini mi se i učinkovitija metoda. Mi smo zaključili ugovor na 15 godina, 5 plus 5 plus 5, kako bi se nakon 5 godina možda redefinisali neki elementi ugovora. Ono što je za mene najvažnije i za lokalnu samoupravu, da niko nije izgubio posao, preuzeti su radnici, 38, 39, znam da su 33 na neodređeno vreme, 6 ili 5 na određeno vreme. Ono što smo mi na kraju zaključili, to su tri ugovora: ugovor o zakupu, ugovor o preuzimanju radnika i ugovor o preuzimanju dugova i potraživanja. Ugovor o zakupu je zaključeno na 2800 eura za tri apoteke koje su u javnom vlasništvu, što je 1000 eura iznad procenjene vrednosti. Pored ovih ulaganja koje je gospodin Aleksa pomenuo sada, meni je zaista zadovoljstvo da jedan od najvećih trgovaca lekova u Evropi ima svoje apoteke u Pirotu. Ja se nadam da će zaposleni biti zadovoljni uslovima rada, da će građani videti da je usluga minimum ista, a ja se nadam još bolja. Benu trenutno posluje na više od 420 lokacija u Srbiji. Uskoro će obeležiti i deceniju rada na srpskom tržištu. Sa ovih novih šest apoteka u Pirotskom, Nišavskom, Topličkom okrugu ima ukupno 28 apoteka. Ovom prilikom razgovaralo se i o mogućnosti vraćanja trosmjenskog rada, po kom je u svojoj dugoj istoriji postojanja apoteka Carlos Kacel, jedan od simbola Pirota, bila prepoznatljiva. Ja mogu da vam kažem da naše apoteke rade u tri smene, dakle Beograd, Novi Sad, Niš, Pančevo, imamo mi dosta primjera, tako da ukoliko postoji potreba i mi budemo imali adekvatno raspoloživu radnu snagu i broj farmaceuta koji može da pokrije i tu noćnu smenu, mi ćemo to svakako razmotriti. U ovom trenutku ne mogu sada da dam tačan odgovor, ali evo, mi smo razgovarali na tu temu i gospodin Colić me je takođe zamolio da mi uradimo sve što možemo, tako da daćemo sve od sebe, zaista da to tako i bude.
Evo sada govorimo o trosmenskom radu u perspektivi i zaista mislim da smo napravili dobar posao. Ono što treba da kažem, a građane sigurno interesuje, preuzet dug apoteke od strane BNU-a jeste od otprilike 112 miliona dinara, a preuzeta potraživanja su 43 miliona dinara. Moram da napomenem i to da 31 milion dinara koje je apotekarska ustanova napravila kao trošak jeste bio uzrok sporog dobijanja odobrenja. Ovaj postupak bi bio, moram da kažem i to, dosta brži, ali eto, na kraju smo ovde. BNU apoteki u Srbiji posluju od 2014. godine, imaju 3200 apoteka u 17 zemalja i preko 9000 zaposlenih. O zdravstvu i u narednim minutima Hronike okruga, ali se slikom i pričom selimo u klinički centar Niš. Karcinom dojke od 2021. godine postao je jedan od najčešćih, a podaci kažu da godišnje u Srbiji oboli oko 4.500 žena. Neke promene mogu da se otkriju ultrazvučno i da se biopsiraju, ali postoje i one koje zahtevaju biopsiju koja se radi uz pomoć mamografa. Do sada su žene čije je stanje zahtevalo takvu biopsiju morale da putuju u Beograd, a sada će zahvaljujući donaciji stolice koja je potrebna za ovakvu proceduru sve moći da rade i lekari u Niškom kliničkom centru. Donacija je stigla od Fondacije Mozart i Komore izvršitelja jedinice u Nišu. Stolica za biopsiju dojke koja se radi uz pomoć mamografa stigla i u Niš. U Univerzitetskom kliničkom centru biće dostupna svim pacijentkinjama sa juga i jugoistoka Srbije, a zašto su ranije da bi obavljale ovakav pregled morale odlaziti u Beograd. Ovo je važan dan za Univerzitetski klinički centar u Nišu i ova donacija koju smo dobili uz pomoć naših prijatelja Komore sudskih izvršitelja jedinice iz Niša i Fondacije Mozart mogući će kvalitetniju, bržu i efikasniju dijagnostiku karcinoma dojke. Karcinoma koji je umeđuvremeno od 2021. postao najčešći karcinom u ljudskoj populaciji, što ga čini i u uslovima jedne zemlje koja ipak drugačije malo zbog milion razloga od kulturoloških pa do mnogih drugih doživljava bolest drugačije, potrebno je bolest demistifikovati. Ovo je jedan od načina da se to desi. Mi smo do sada radili biopsiju dojke ili uzimanje uzoraka pod kontrolom ultrazvuka. Međutim, to nismo mogli da radimo kod svih žena, jer kod određenog broja žena postoje male promene koje se ne vide na ultrazvuku ili koje se ne mogu opipati. U takvim slučajevima radi se stereotaksična biopsija uz pomoć stolice i uz pomoć ovog aparata mamografa, koji nam omogućava preciznu lokalizaciju promene, odnosno tumora, i precizno uzimanje uzoraka tačno iz same promene. Ovaj karcinom je jedan od najčešćih, to su prepoznali i donatori. Naša misija kao Fondacije Mozart je da im omogućimo što bolje uslove za rad sa pacijentima. To i jeste bio glavni cilj projekta koji smo pokrenuli u saradnji sa Ministarstvom zdravlja početkom ove godine i od početka godine obišli smo mnogobrojne zdravstvene centre od severa naše zemlje, znači od Subotice do Gnjilana na Kosovu i Metohiji. Ovo je jedna od donacija koje Komora javnih izvršitelja učestvuje, takođe Savet organizacije jedinice u Nišu redovno učestvuje u svim donatorskim akcijama. Ovo nam je jedna od najvećih donacija i moram da naglasim da je ovo donacija, pojedinačna donacija javnih izvršitelja koje čine Savet organizacione jedinice sa sedištem u Nišu, nas ima 30. U Univerzitetskom kliničkom centru u Nišu kažu da ovo nije jedina stvar koja je urađena, a vezana je za karcinom dojke. Dobavili smo aparat za sentinel biopsiju i počeli smo da radimo duplo prebojavanje sentinel lefnog čvora, lefnog čvora stražara. Standardizovali smo primarne i sekundarne rekonstrukcije dojke, ova stolica, specimen mamografija i jedino što mogu još da dodam kao jednu lepu stvar i kao pokazatelj jednog timskog rada, to je da je naš anestezijolog dr. Nikolić počeo da radi blok anesteziju, to se zove spina erecta blok, koji omogućuje da se obezboli grudni koš i bez intubacije i praktično smo sveli veći deo hirurgije dojke na jednodnevnu hirurgiju, što je za pacijente stvarno velika pogodnost. Đorđević napominje da sada imaju priliku da bolest na vreme otkriju, ali da sve zavisi od svesti pacijentkinja.
Penzionerske kartice nove generacije bit će aktivne od oktobra u Srbiji. Prijavljivanje je u filijalama Fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje širom države kao i u Pošti Srbije. U ove dve ustanove penzioneri mogu da dobiju i sve dodatne informacije. U toku je prijavljivanje penzionera za penzionerske kartice nove generacije u svih 170 filijala Penzijsko-invalidskog fonda u Srbiji i na sajtu PIO fonda. Penzionerima je dostupno i više od 1500 poslovnica Pošte Srbije u kojima mogu da se prijave za kartice. Do sada se za karticu nove generacije prijavilo više od 730.000 penzionera u Srbiji. Filijala fonda PIO u Pirotu omogućila je penzionerima uslove da se bez mnogo čekanja prijave za kartice koje im donose brojne povoljnosti, kaže za televiziju Pirot Olivera Andić, direktorka filijale fonda PIO u Pirotu. Veliko je interesovanje penzionera za penzionerske kartice nove generacije. Mi smo se ovde u filijali odlično organizovali, tako da nema prevelikih gužvi. Šalteri rade, produženo je radno vreme šaltera, tako da šalteri od 11. do 30. septembra radiće produženo u periodu od 8 časova do 16 časova. I ukoliko bude potrebno i posle 30. septembra bit će produženo radno vreme šaltera. Penzioneri mogu da dobiju informacije i na šalteru, ali mogu da se informišu i putem sajta fonda PIO www.pio.rs. Svi penzioneri koji su dobili poruku na mobilnom telefonu da je njihova kartica gotova, mogu da dođu u filijalu fonda i da je preuzmu. I ovom prilikom pozivam sve penzionere koji se do sad nisu prijavili da se prijave za penzionerske kartice kako bi mogli da koriste pogodnosti koje će im penzionerske kartice pružiti. Republički fond PIO je potpisao sporazume sa više od 350 državnih institucija i privatnih firmi koje će korisnicima penzionerskih kartica davati popuste na svoje usluge i proizvode. U Pirotskom okrugu za sada je prijavljeno 13 privrednih subjekata. Veliki je broj i privrednih subjekata i državnih institucija koje su do sada zaključile sporazume o saradnji sa Republičkim fondom za penzijsko i invalidsko osiguranje, tako da su oni na neki način podržali akciju Vlade Republike Srbije i fonda, a to je projekat koji ima za cilj da se poboljša materijalni položaj penzionera. Penzionerske kartice nove generacije bit će aktivne od oktobra. Tradicionalno 2. januara gradonačelnik Pirota Vladan Vasić i direktor javnog preduzeća vodovod i kanalizacija Zoran Nikolić nose poklone za majke i bebe koje su u porodilištu. Ove godine objavili smo da je prva beba koja je rođena u Pirotu, dečak Vasilije, težak 3,9 kg i da je majka 23-godišnjakinja iz Pirota. Nina Ćirić iz Bele Palanke obratila se televiziji Pirot u želji da ukoliko je moguće ispravi nenamernu administrativnu grešku. Tragom informacije dobili smo odgovor načelnika odeljenja ginekologije i akušerstva doktora Vladana Đurova, koji je posle provere rekao da Vasilije nije prva rođena beba u Pirotu u ovoj godini, već Tadija Ćirić, težak 3 kg i 860 g iz Bele Palanke. Ovom prilikom želimo da se porodici Ćirić iz Bele Palanke izvinimo zbog informacije koju smo objavili, a koja nam je saopštena u opštoj bolnici Pirot. U sklopu obeležavanja Dana sektora za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije u Pirotu će sutra biti organizovana taktičko-pokazna vežba vatrogasaca-spasilaca. Vežba počinje u 10 sati i 30 minuta, a održava se u centru grada. Učestvovaće i policijski službenici Policijske uprave Pirot koji su angažovani na projektu Zajedno i bezbedno kroz detinjstvo. Tokom ove nedelje realizovane su i druge aktivnosti povodom obeležavanja Dana sektora za vanredne situacije, sve to pod sloganom Budi i ti heroj. Između ostalog, akcije dobrovoljnog davanja krvi, likovni i literarni konkurs o temi Budi i ti vatrogasac, kao i pokazne vežbe u predškolskoj ustanovi Čikajova Zmaj i školama. Pratite Hroniku okruga na dlanu. Tim ekonomske škole Pirot osvojio je prvo mesto u osmišljavanju biznis plana na takmičenju rešavanje studije slučaja.
U timu škole bile su učenice drugog i četvrtog razreda Lana Jevremović, Ana Lilić, Sara Manojlović, Ana Antić i Martina Pešić. One su bile najbolje u osmišljavanju plana kojim se unapređuje poslovanje knjižara u uslovima rastuće konkurencije. Mentori učenica su profesorke Snežana Stefanović i Ivana Milivojević. Takmičenje iz oblasti preduzetništva održano je povodom obeležavanja jubileja ekonomske škole Đuka Dinić iz Leskovca u Centru za stručno usavršavanje u tom gradu. U narednim minutima o temama iz oblasti kulture i o ovogodišnjem biblionetu koji je održan u Somboru, a na kome su tradicionalno učestvovali i pirotski bibliotekari. Sa Narcisom Aleksić iz Narodne biblioteke Pirot razgovarala je koleginica Ana Filipović-Gokić. Uvijek je zadovoljstvo naći se u ovako lepom prostoru među knjigama i u još boljem društvu. Moja i vaša sagovornica ovog prepodneva je Narcisa Aleksić, bibliotekar Narodne biblioteke Pirot. Nalazimo se na naučnom odeljenju, a u stvari ovo je deo zavičajnog. Ovo je, da kažemo, privremeni smeštaj biblioteke. Raštrkani ste ovde u sklopu ovog kompleksa, ali tema o kojoj smo pričali prethodnih dana kroz naše informativne emisije je jedan značajan naučni skup održan u Somboru, prilika da se bibliotekari sretnu, da razmene iskustva i da vide šta treba popravljati i u kom pravcu treba ići, je li tako? Najpre da poželim dobro jutro našim sugrađanima i da kažem da mi je veliko zadovoljstvo da imam priliku da govorim o našem biblionetu, to je stručno naučni skup koje organizuje Zajednica matičnih biblioteka i ove godine su na njemu prisustvovali oko 140 kolega iz 40 biblioteka iz Srbije, iz regiona, iz inostranstva i zaista je to jedna prilika da pokažemo šta imamo, da razmenimo iskustva i da učimo. Mi zastupamo celoživotno učenje, učenje spontano u svakom trenutku. Marija Šarović, moje koleginice i ja, napisale smo Ratko Matić koji nedostaje i predstavile ga u Somboru. Sa nama je bila i koleginica iz biblioteke Akademije tehničko-strukovnih studija, tehničko-pedagoških vaspitačkih strukovnih studija, ako sam dobro rekla, u Pirotu, Jelena Stamenović i direktorka Bojana Ćirić. Mi smo zaista imale šta da čujemo i da vidimo, a u našem radu smo opisale ono što smo do sada radili, svi ovde, napravile smo retrospektivu, znači mogu da kažem da smo počele od 55. godine kada su u biblioteci postojale i jedan ogledni centar koji se i tada u onom vremenu bavio kulturom, izašao iz okvira biblioteke, osnovani su čitalački klubovi, klub ljubitelja književnosti, klub ljubitelja muzike, lutkarsko pozorište, onda oni su se bavili i ruralnom sredinom, nisu zapostavili decu i mlade i ljude u selima, tako da su organizovali razne skupove na razne teme, izložbe, predavanja. Ta tradicija se nastavila naravno u novim uslovima i dalje, i danas imamo nešto slično, ali da ne zaboravim da kažem da je i čitalačka značka iz tog vremena, tačnije 79. godine je početno organizovana prva akcija čitalačke značke koja je sa nekim prekidima nastavljena i dan danas imamo zaista veliki broj učesnika. Mi smo želeli da spojimo moderno i tradicionalno i da se predstavimo onakvi kakvi jesmo. Tako da smo, kada smo same seli i analizirali o čemu ćemo da pišemo, Marija Šarović i ja, mi smo videli šta smo sve radili, neke stvari smo malo i zaboravili, koliko je toga rađeno u biblioteci i dan danas se radi. Mi smo otvorena biblioteka i zastupamo onu tezu da budemo bučni komšija, a ne tihi sused i da se eto nama čuje sa različitih aspekata. Pa s tim u vezi mi sarađujemo i sa ustanovama kulture, sa domom kulture, sa muzejem, sa arhivom, sa nevladinim sektorima, udruženje Romkinja, sa njima smo sarađivali, sa udruženjem Milica. Onda smo otvoreni za saradnju, kažem vam, imamo aktivnosti koje možda su nepoznanica u javnosti, ali nisu tako vidljive, vidi ih određena grupa ljudi. Mi radimo biblioterapiju, jedni smo od retkih u Srbiji i o tome su nas najviše i pitale kolege i koleginice šta je to, kako to mi radimo, mi to radimo već duži niz godina u vidu radionice ili individualno sa ciljem da
deca i odrasli, ali sada je reč o deci koja su u formativnim godinama, da im pomognemo da iz jednog drugog ugla gledaju na probleme koji to i možda i nisu, a njima se u tim trenucima čini da jesu, kroz ličnosti iz knjiga koje mi preporučujemo. Tu su naravno i mediji. Naravno, da vam kažem, samo da ipak mislim da ste prilično vidljivi u javnosti i da javnost zna šta radite, jer smo naravno mi tu da predstavimo. Sad, rekli ste, naziv ovog vašeg rada koji je predstavljen u Somboru je Komadić koji nedostaje. Pa šta to nedostaje? Mada morate priznati, mnogo aktivnosti i deca imaju prilike ne samo da dođu i izaberu uz vašu stručnu pomoć ono što im je potrebno u datom trenutku, već da to svoje vreme aktivno provedu, da saznaju nešto novo, da sve to bude prilično aktivno u odnosu možda na neko ranije vreme. Da, bome. Upravo sam o tome htjela da pričam, da te radionice koje se organizuju u kontinuitetu ove godine, mi organizujemo i s povodom, ali i tematske, a ujedno slušamo i naše korisnike, ako oni budu imali neku želju i to možemo da organizujemo, ako je to realno i u redu, mi se s njima dogovaramo. Imamo jedan partnerski odnos sa školom i sa porodicom i sa samom decom. I sve to zaista proprate mediji, mi smo vidljivi, ali neke stvari možda, evo sada je prostor u pitanju, ali vidite da se i bez obzira što smo skučeni, mi se trudimo. Bile su čitavog leta radionice tematske povodom stogodišnjice Keja. Radila se isto saradnja sa vrtićem ovim My Way ovde, sa vrtićem Lane, deca dolaze iz škole, organizujemo kolektivne posete, onda jednostavno otvoreni smo za svaku vrstu predloga, samim tim možemo i da menjamo stvari sa jednim jedinim ciljem da deci i svima nama bude bolje. Ovakvi skupovi su u stvari prilika da se vidi šta nedostaje, da se vidi šta se dobro radi. Eto, samo u nekoliko rečenica, gde se nalazi Narodna biblioteka po svojim aktivnostima, a vezano za ovu temu, a tema jesu deca. Mogu da vam kažem da smo zaista pri vrhu, nije neskromno, a to je istina, jer sa ovim našim aktivnostima mi smo i sa vojvođanskim bibliotekama, koje eto su uvek zbog samog geografskog položaja, da kažem blizine Beograda, blizine velikih gradova, mi se trudimo, sada je i era digitalizacije, tako da si, ako želiš, uvek možeš da nađeš način da se modernizuješ i da pratiš trendove. Mi smo, moram da pomenem, godinama unazad učestvovali na Biblionetu. Ovo je 17. Biblionet, on ima svoju tradiciju. Znači, sa raznim temama, od legata do dragocenosti zavičajnih zbirki, štampanih medija, elektronskih medija, celoživotnog učenja, to su različite teme, zaista je širok spektar usluga koje biblioteka pruža svojim sugrađanima. I eto, nećemo se osvrtati na ono što se dešavalo, pratili smo i radionice i onu vašu otvorenost. Tokom leta imali ste štand na otvorenom bazenu i to je bila u stvari prilika da negde na taj način komunicirate sa građanima. Predstoji sajam knjiga, ali tako? Onda će biti u oktobru, ako se ne varam, prilika da se obogati fond, je li tako? Tako je, prilika da se obogati fond i ne samo to, prilika da se sretnemo s piscima, sa izdavačima. Uvek, pored osnovnog, mi bibliotekari su vrlo snalažljivi, koristimo priliku da sklopimo neka nova poznanstva, da dovedemo neke nove pisce, sve sa ciljem da našim sugrađanima pružimo ono što mislimo da treba. Hvala vam najljepše na ovom razgovoru i nadam se da ćemo se vrlo brzo sresti na nekom književnom susretu. Vidjet ćemo gde, znajući da radite u nešto drugačijim okolnostima, mada galerija je obično tu da ustupi prostor. Hvala još jednom. Hvala i vama. Da, ovo su bile interesantne i aktuelne teme iz Narodne biblioteke. Ovde mora se priznati jako prijatno i ono što sam malo čas čula od naše sagovornice, ovo je samo 10% ovog naučnog fonda, ali tako, sve ostalo je u depou. Moramo još jednom da podsjetimo javnost da je u toku rekonstrukcije Doma vojske i da se tamo posebno priprema prostor za Narodnu biblioteku koja će sada biti, kažemo, na jednom mestu uz sve ono što je neophodno da jedna ovakva ustanova kulture funkcioniše. Može to taj komadić koji nedostaje. Upravo tako, komadić koji nedostaje.
Otkazano je za sutra najavljeno izvođenje predstave za Glumi se postani, al dete ostani. Predstava je otkazana iz tehničkih razloga, navode iz Narodnog pozorišta Pirot. Sport. U Beogradu je juče odigran finalni turnir Roda 3x3 prvenstva Srbije u basketu. Za titulu prvaka države borilo se najboljih 16 ekipa koje su to pravo izborile na turnirima širom zemlje. Posle dve pobede i jednog poraza u grupi, basketaši Pirota u četvrtfinalu su se sastali sa aktuelnim svetskim prvacima, basketašima UBA, i poraženi su u tom susretu 21-10. Titulu prvaka države osvojio je Partizan 3x3 koji je u finalu bio bolji od ekipe UBA. Basketaši Pirota iz Beograda sutra putuju u hrvatski grad Samobor gde će igrati na Challenger turniru FIBA svetske serije. A rukometašice Pirota vredno se pripremaju za nastavak takmičenja i novu sezonu. Tokom vikenda će odigrati i prve trening utakmice, i to na turniru u Bugarskoj. Rukometašice Pirota već više od mesec dana vredno rade i pripremaju se za novo prvenstvo Prve lige Istok. Trener Ivana Savić zadovoljna je onim što je do sad urađeno. Pre svega treba puno strpljenja i razumijevanja za ove mlade devojčice. Kao što znate, prošle godine smo podmladili tim, sada još više smo podmladili, ali to je i naš cilj. Devojčice vredno treniraju, tokom avgusta trenirali smo dva puta dnevno, sada kada je krenula škola treniramo jednom ovde u hali. Već smo krenuli i sa tehnikom, lopta, rad sa loptom, ali ujedno koristimo i onaj deo gde ide snaga, brzina, eksplozivnost, ono što nam nedostaje. I tek nam sledi veliki rad, veliki napor, što kroz prvenstvo, što u budućem periodu. Na treninzima je internacionalka Anita Čampa, ali ona je samo gost, želi da pomogne bivšim saigračicama. Naše devojke tokom vikenda će odigrati i prve trening utakmice, i to na turniru u Bugarskoj. Evo, mogu slobodno da najavim da sada u subotu za ovaj vikend 16.-17. putujemo ekipi Slivnice, tamo igramo njihov turnir koji svake godine smo pozvani kao gosti i rado se odazivamo njihovom pozivu. Bićemo tamo dva dana, biće ekipa iz Bugarske, to je Slivnice, Zaječara, mi i najvjerojatnije ekipa iz Makedonije. Nadamo se uspehu i to su naše prve kontrolne utakmice pred početak prvenstva. Na treninzima sa prvotinkama na jednom delu terena i devojčice iz škole rukometa. Sa njima rade sestre Simona i Selena Tančić, koji će igrati po potrebi i voditi školu rukometa. Inače, prvenstvo Prve lige Istok startuje 7. odnosno 8. oktobra. Spisak ekipa koje će se takmičiti u ovoj ligi još uvek nije zaključen. Prethodnih dana još jednom smo se uverili da je Srbija zemlja sporta. Mi Piroćanci posebno smo ponosni na Karija Pešića i Lolu Kostića. Ali da se ne zaboravi, ovog leta nas je i Saška Sokolov oduševila, i to svojim velikim uspehom na svetskom prvenstvu u paraatletici koje je održano u Parizu. Kratak odmor provela je u rodnom Pirotu, a po povratku u Beograd već je započela pripreme za predstojeće paraolimpijske igre koje će naredne godine biti održane u Parizu. Na svetskom prvenstvu u paraatletici koje je održano u Parizu ovog leta, reprezentativci Srbije osvojili su 5 medalja. Najuspešnija predstavnica naše zemlje bila je Piroćanka Saška Sokolov sa 2 srebra u bacanju koplja i trci na 200 metara. Za dlaku joj je izmakla medalja i u trci na 100 metara gde je bila četvrta. Podsjećamo da je Saška Sokolov ranije na evropskom prvenstvu u Bydgoszczy u Poljskoj osvojila 2 zlatne i 1 srebrnu medalju. Imala je zapažene plasmane i na paraolimpijskim igrama u Rio de Janeiro i Tokiju. Ovo je ipak kruna njene dosadašnje karijere. Pa naravno, meni je cilj da jednog dana osvojim to svetsko i olimpijsko zlato. Evropsko već imam u rukama, parasport nije to što je nekada bio, to su već vrhunski rezultati i ozbiljni rezultati, neki se mere sa redovnom atletikom. Tako da mnogo rada i truda treba da se uloži u taj sport, tako da ja jednog dana se nadam da ću osvojiti te medalje i sanjem i dalje svoj san. Na svakom velikom takmičenju Saška pomera granice svojih mogućnosti, posebno u sprintu, gde su ispred nje u Parizu bile samo tamnopute atletičarke. Uz to je bila i povređena.
Pa naravno, u sportu uvek može da se napreduje, ja samo kažem, molim Boga da me zobriđu povrede što se tiče toga, sada sam bila nažalost povređena, nisam bila potpuno spremna, ali opet išla sam da biram ili ću da odustanem ili da se borim svim srcem, izabrala sam da se borim, pa sam rekla ako treba da završim karijeru posle ovoga, završit ću i ostavit ću srce na terenu, ali opet sve se isplatilo i sav trud i vera u Boga, vera u sebe, vera u trenera s kim radim. On je verovao u mene da mogu, dao mi vetar u leđa, bili su bolovi, bilo i suze, i znoje i krvi, ali smo nakon na kraju svega toga uspeli da uzmemo medalju. Već na ovom svetskom prvenstvu Saška Sokolova izborila plasman na paraolimpijske igre koje će se naredne godine održati u gradu svetlosti. Tako je, sada su uvedena nova pravila i prve četiri sa svetskog prvenstva idu direktno za Pariz 2024. godine. Ja sam na 100 metara nažalost bila četvrta, hvala Bogu opet sam završila tu trku. Imam drugo i opet još jedno drugo mesto, tako da sam i sa 200 metara i kopljem direktno otišao u Pariz. Pre toga imamo svetsko prvenstvo u maju koje je u Kobeu. Naravno za to se sprema, ali pik sezone su paraolimpijske igre koje će sve biti predodređeno njima. Kao i svi vrhunski sportisti, Saška imala kratak odmor. Naravno, provela ga u svom rodnom gradu, gde se nakratko družila sa svojom porodicom koja sticajem okolnosti rasuta širom Evrope. Već po povratku u Beograd počeli su treninzi. Saška je članica atletskog kluba Crvena zvezda. Sve njene misli usmerene su ka Parizu i paraolimpijskim igrama naredne godine, na kojima će pokušati da dosanja svoje snove. Da će Bog da u čast Saške Sokolov čujemo himnu Bože pravde ili da je vidimo na nekom od pobjedničkih postolja u disciplinama u kojima će se takmičiti. Ne sumnjamo da će biti još fantastičnih Saškinih rezultata i u narednom periodu. Pratili ste Hroniku okruga za 14. septembar. Prijatno večer.